Dok gradska uprava u Novom Pazaru nema namjeru da odgovori na brojna pitanja o zloupotrebama, pogotovo u muzeju, vlast u Prijepolju još jednom je održala čas demokratije. Organizirana je konferencija za štampu gdje je argumentovano odgovoreno na sva pitanja opozicije, te su medijima stavljeni na uvid svi ugovori kako bi se, ističu iz prijepoljske vlasti, pobile neistinite tvrdnje opozicije okupljene oko SDP-a iznijete na nedavno održanoj konferenciji. Skoro sam čitao jedne memoare iz Drugog svjetskog rata i između ostalog govori svoja sjećanja jedan general Wehrmachta, Feldmaršal Keitel, koji kaže da su u maju 45. dok su pripremali akt o kapitulaciji, Hitler je u svom bunkeru još uvijek govorio juriš. Jedino bih tako mogao da opišem ovu konferenciju za štampu Sandžačke demokratske partije od pre neki dan, jer očigledno oni još uvijek nisu svjesni da su izgubili izbore, da su u dubokoj opoziciji i da je prošlo vrijeme kada jedan čovjek koji se zove Esad Hodžić odlučivao o svemu u ovom gradu. Ko će šta kupovati, ko će šta prodavati, ko će koga zapošljavati, gdje će se koji ekser ukucati, i to vrijeme je prošlo. I to me je podsjetilo na ovu knjigu koju sam nedavno čitao. Na preskonferenciji SDP-a prozvana je i direktorica Centra za socijalni rad Sabira Hadžiavdić, gdje su se između ostalog spominjale takozvane sumnjive okolnosti oko pojedinih javnih nabavki. Da je sve to neistina, medijima na uvid je direktorica centra prikazala sve uredno zaključene ugovore o javnim nabavkama. Imam informacije od privrednih subjekata čije su ponude izabrane kao najpovoljnije, sa kojima je centar zaključio ugovor, da su njima došla tržišna inspekcija, da su sve kontrolisali. Znači, tržišna inspekcija im je sve kontrolisala. I firmi, privrednom subjektu koja je vršila ugradnju prozora, i za nabavku ovoj trgovinskoj radnji iz Priboja, i gospodinu iz Beograda, firma koja je radila akt o proceni rizika, znači da im je bila u kontrolu tržišna inspekcija, da su sve detaljno kontrolisali i da nisu utvrdili nepravilnosti. Član opštinskog vijeća i lider Nove Srbije u Prijepolju Milan Gačević ističe da je Esad Hodžić na konferenciji prozivao, kako kaže, najodgovorniju direktoricu u Prijepolju. Sada kada su javno dati odgovori na sva pitanja SDP-a, ističe on, očekuje da i ta opozicija odgovori na pitanja brojnih nerasvjetljenih afera. Esad Hodžić je zadnjih dana napao najodgovorniju i najkvalitetniju direktoricu koju Prijepolje trenutno ima, Sabiru Hadžiavdić. Mora da mu postavimo par pitanja. Kako je gospodin Esad Hodžiću došlo do toga da ste vi 5 godina neovlašteno koristili električnu energiju, robu koju proizvodi država Srbija i koju izuzetno skupo naplaćuje svim potrošačima u Srbiji? Postoji zapisnik elektrodistribucije iz Kraljeva, postoji račun elektrodistribucije u Prijepolju i to nije 5.000 dinara, nije 50.000 dinara, nije 500.000 dinara, nego račun od skoro 5 miliona dinara. I zapisnik i račun smo predali vašim televizijama i upoznati su svi mediji u Srbiji sa tim. Međutim, izgleda to nije bilo dovoljno za tužioce, pa ćemo ovih dana upoznati sekretara predsjednika države Nikolu Selakovića, a upoznat ćemo i direktno predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Ovo je samo još jedan očajnički pokušaj da se zaradi po neki sitni politički poen i udari na čast drugog, završava Samir Tandir. Ovo je očajnički pokušaj Esada Hodžića, jedinog čovjeka, političara na teritoriji opštine Prijepolje, za koga napismeno, imate taj papir, stoji da je neovlašteno koristio električnu energiju. Nisam ja to izmislio. To je zvaničan dokument Elektroprivrede Srbije. To ni za koga, ni u opoziciji, osim nekih njegovih odbornika, ni u vlasti ne postoji. I on hoće nam, ko čemu, Esad Hodžić, o poštenju. I druga narodna izreka kaže da lopov najglasnije govori držite lopova. Prema tome mi nemamo ništa da krijemo, ali hoćemo da čujemo
i odgovore na ta pitanja, a ne da se svakog čuda tri dana dosta i psi laju, karavana prolazi i da se na to ne osvrćemo. Mi ćemo se osvrtati, jednostavno čekali smo da nadležne institucije odrade svoj posao, očigledno da oni imaju preča neka posla. Na sastanku najznačajnijih ljudi u ovoj opštini, juče sam imao razgovor s predsjednikom opštine i sa nekim našim partnerima iz Beograda, u toku ove nedelje imat ćemo sastanak u predsjedništvu, upoznaćemo sekretara predsjednika Republike Srbije sa svom dokumentacijom koju imamo i kada je javno komunalno preduzeće Lim u pitanju i kada je slučaj struja u pitanju i kada su drugi neki slučaje u pitanju. Kompletnu konferenciju za štampu pogledajte u večerašnjem izdanju specijalne emisije na Sandžak televiziji sa početkom od 22 časa i 30 minuta.